prvo odredište većine izbjeglica iz Beograda jeste kafe Kušet u Karađorđevoj ulici. Ispred vrata kafea grupe ljudi sede sa torbama na stepeniku praveći predah od puta. Unutra svi stolovi su puni. Većina razgovara sa prijateljima uz kafu, ali mnogi koriste i priliku da putem Skype-a kontaktiraju sa rodbinom. Iako su mnogi građani voljni da im pomognu, azilantima najčešće ne treba materijalna pomoć, već informacije, kaže jedan od vlasnika kafea Kušet, Aleksandar Puhalović. Dolazili jesu ljudi, nudili su odeću, hranu i tako dalje. Oni međutim imaju previše ponosa. Retko kad prihvataju konkretno neku pomoć u vidu ovoga što sam spomenuo. Znači, više je informativno gdje mogu da prespavaju. Međutim, problem je u tome što bilo ko da hoće konkretno da im ponudi i smešta i tako dalje, mora da ih prijavi, da bi bili prijavljeni, moraju da imaju te papire, to je da se prijave u policijsku stanicu. Dokument koji azilantima obezbeđuje privremeni boravak u Srbiji neophodan im je da bi ostvarili pravnu zaštitu, medicinsku negu, ali i svakodnevne stvari poput smeštaja u hotelu ili prevoza taksijem. Ipak, čak i oni koji imaju ovaj dokument suočavaju se sa brojnim problemima i lošim tretmanom od strane policije. Upravo tokom našeg razgovora sa azilantima u kafić je ušao pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova u civilu, dok ga je nekoliko uniformisanih kolega čekalo napolju. Uprkos tome što se više njih pobunilo, rekavši da imaju papire, naredio im je da napuste kafić i da, kako je rekao, idu iz Beograda. Niko iz Ministarstva unutrašnjih poslova nije bio voljen da komentariše ovaj događaj. Sa druge strane, azilant kome nakon 3 dana privremeni dokument istekne dovodi u nepovoljan položaj i građane koji požele da mu pomognu ili mu ponude svoje usluge. Taksiste posebno ugrožava ovaj zakonski paradoks. Mi nemamo prava da legitimišemo svoje putnike. Ako je neko od njih azilant bez papira, taksista može krivično da odgovara za pomaganje pri ilegalnom prelasku granice, tvrdi Stojiljković iz Udruženja taksista Beograda. Nemamo pravo da ih legitimišemo i da i mi tražimo tako potvrdu da su se prijavili ovdje ili po kom osnovu su ovdje. I da li nemamo načina da mi kontrolišemo da li su legalno ili nelegalno ušli u Srbiju. I zbog toga većina taksista izbjegava da vozi azilante jer smo u pravnoj neizvestnosti, a sa druge strane takva teška je situacija na taksiju, pa neke kolege rizikuju da bi prehranile porodicu. Paradoksalne zakonske odredbe otežavaju snalaženje azilantima koji su u tranzitu kroz našu zemlju, ali i građanima koji često nisu upoznati sa ovim propisima. Poboljšanja će možda ipak biti. Nevladin sektor trenutno sarađuje sa vlašću na promjeni propisa kojom će se onima koji odlaze iz ratom zahvaćenih područja omogućiti neograničeno vrijeme za prolaz kroz Srbiju.